To je već postala tradicija, tako kažem, što se tiče suza. Svake godine tamo rastanak traje po pola sata, 40 minuta. Dakle, vozači druge djece uđu u autobus, njihovi učenici prepreče put u autobusu i ti rastanici su prilično dirljivi. Bez obzira što su se oni tek sad upoznali ove godine, za tih 10 dana su uspjeli da lepo sarađuju, da se zbliže i očekujemo otprilike iste te učenike da budu gosti naše škole u aprilu ili u maju 2013. Saradnja se produbljuje nakon onog sporazuma koji smo potpisali. Jedan primjerak ugovora smo odneli u ovoj školi, tako da će buduća saradnja poprimiti i neke druge dimenzije. Još veći akcenat će biti kad nastavi u francuskim školama i sada smo posjećali ove časove, djeca su prezadovoljna, a i njihovi profesori. I vrlo je interesantno da su naši učenici tamo među najboljim, odnosno za vreme jednog časa koji traje 55 minuta, upravo su naši đaci ti koji su najaktivniji. Čak i na času na španskom jeziku koji se kod nas ne izučava. Da li u pitanju matematika, fizika, hemija, naši učenici su tamo najaktivniji.